120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledaoci, vi gledate 120 sekundi. Moje ime je Ana Marić. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici obeležavaju dan Svetog Vasilija Velikog i dan obrezanja Isusa Hrista, u narodu poznat kao Mali Božić. U Srba se slavi kao krsna slava, a kod Grka i Rusa kao imendan. Dan obrezanja Isusa Hrista, 8 dana po rođenju, jedan je od najvećih hrišćanskih praznika. U sali Bioskopa kulturnog centra sutra sa početkom u 19 časova Asocijacija mladih umetnika u saradnji sa Kulturnim centrom i Udruženjem Etno Vojvodina organizuje novogodišnji koncert kao praznični poklon sugrađanima. U četvrtak 16. januara u 19 časova u istom prostoru biće održano predavanje iz oblasti zavisnosti i narkomanije na temu Oporavak ovisnika, cilj kojim se teži. U Bioskopu Centra Milenijum ove nedelje 3 nova filmska hita. U četvrtak 16. januara u 18 časova prikazivaće se animirani sinhronizovani film Patrolne šape. U četvrtak i u petak 17. januara u 20 časova prikazivaće se film Sluga sa Milošem Bikovićem, a u petak od 18 časova 3D film Doolittle. U Kulturnom centru Pančeva 21. januara u 19 časova biće otvorena izložba vršačke fotografkinje Tamare Jovanović Mane. U pitanju je umetnički projekat Kontraton fotoinstalacije. Deo izložbe je prikazan je prošle godine u Vršcu u galeriji Kulturnog centra. 11. međunarodni judo turnir Trofej Vršca 2020. u organizaciji judo kluba Lokomotiva za uzrast 11, 13 i 15 godina održat će se 1. februara u Centru Milenijum. Takmičari iz Srbije prijavljuju se preko sajta Judo Saveza Srbije do 31. januara. Drugu godinu za redom fudbalski klub Mladost Velika Greda učestvuje na internacionalnom nogometnom turniru u fudbalu Šampion Junior Cup u Sarajevu, odnosno Dečija olimpijada, koja se održava već 14 godina. Ove godine učestvuju klubovi škole fudbala iz Slovenije, Hrvatske, Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Do kraja dana ne očekuje nas bitnija promjena vremena i pored pada temperature, živa na termometru neće padati ispod nule. Sutra nas očekuje nešto toplije vreme. U najtoplijem delu dana bit će u Vršcu i okolini i do 11 stepeni. Hvala na pažnji. 120 sekundi televizije Banat.